težak slučaj. Prilično. I bukvalno. I politički. I društveno, i moralno, i ljudski. Pa negdje neljudski. Kaže gradonačelnik, u Sarajevu je tako kako jeste. Da bi bilo kao neshvatljivo da u Sarajevu neki drugi prevoznik iz druge opštine voza gradom ljudi. Tačnije prevozi, ali namjerno je voza. Pa da mi tražimo ništa više nego isto kao i Sarajevo. Tačno, grad, Sarajevo, grad, to je glavni grad, tam države, a vamo kantona. Što ima i prednosti i mane. Neke prednosti koje ima Sarajevo mi kao grad nemamo. Ali, u Sarajevu je međuopštinska, međugradska stanica u sred grada. I kad dođeš, ti si u sred Sarajeva. 5 minuta gor, do svejedno od Prhadija, svudi. U sred grada, ne treba prevoz više. Malo prošita se i fakulteti, skoro su svi tu. Ustanove se tu. Ustavni sud, predsjedništvo, Vrhovni sud federacije, sud, kantonalni, opštinski. Sve je tu. Ambasada su praktično tu par minuta. Nema potrebe dalje i ne raspravljati. Gradski prevoz koristi se u Sarajevu od strane građana koji dolaze iz opština Sarajeva, koji su udaljeni, Liđa, tako dalje, gore dole. A nema međuopštinskog. To nije ni blizu jest jednako isto kao utuzljivo što se predlaže. I nema rasprave više. Tu priču ne treba više pričati. To nije isto. Drugo, moj prijedlog, pa evo, bio na raspravama kolegija parlamentarne većine, pod navodnicima parlamentarne većine, a izgleda će biti danas određen skandal prezentiran od strane iz te parlamentarne većine, o tom potom vidit ćemo kad dođe, jedno po jedno, a što će možda reflektovati se i za kasnije. I vrlo zanimljivo okolnostima, jer sam ja donio određene odluke, ću djelovati pravno. Mada ne vole neki čut, ali krivični prijavak, vidjet ćete. Nema više tolerancije. Nerada, pljačke, javašluka i političkog bezobrazluka. Uzvajat ću žestoko. A mogu biti i znam. I hoću. Sa zadovoljstvom. Ponašajte se snažni koliko hoćete. I vidit ćete da niste. Možete dobiti ruku, dvije. Kupit, uplašit, zaprijetit, dat posao. Neće proći. Vidit ćete. Svu svoju energiju koju ima upotrebit ću da vas zaustavim. Govorim o tome i o ovoj točki. Nisam rekao ništa kome. Svima je sve jasno. Svima, i u opoziciji, i opoziciji. Svakom vijećniku do jednog je jasno. A bit će i građanin. I gradonačelniku. Također. I njemu će biti jasno. I ostali. Će biti jasno. Nastavit ću ovaj dio. Rekao sam već na kolegiju i ostalim dijelovima. Ovo više nije i ne treba da bude rasprava o gradskom i prigradskom saobraćaju. To je diskriminacija. Direktna diskriminacija građana grada Tuzle. Ovo mora biti isključivo jedino gradski saobraćaj. Nema tu neko malo više građana, neko manje. Neko prigradski, neko ovakav, neko. Gradski saobraćaj. Sve mjesne zajednice grada Tuzle su gradske
mjesne zajednice. I nema više gradski i prigradski saobraćaj. Predlažem i menadžmentu, predlažem zaključak gradskog vijeća, definitivno u buduće i svih opcija izbaciti prigradski. Ovo je gradski saobraćaj. Svi imaju ista prava. I onaj kad ide kroz centar grada, pa i svi građani u svakoj mjesnoj zajednici moraju imati ista prava na prevoz, govorimo o konkretnoj stvari. Dakle, to je prvo. Da odmah više izbacimo gips. Nema više gipsa. Za gipsa nema. Već previše sve i svašta. Moj prijedlog je bio danas da odluku o utvrđivanju načina organizovanja javnog prijevoza putnika području grada Tuzle na kolegiju i usvojen je, bude u nacrtu. Ne znam zašto se požurilo da bude u prijedlogu. Zbog čega je izvršna vlast, gradonačelnik grada Tuzle, požurio da to bude prijedlog. Što će nam to? Mi imamo određen ugovor sa gradskim i prigradskim saobraćajem DD Tuzla da u okviru procedure raspravljamo o njihovom prijedlogu i poštujemo. Ali procedura je definisana poslovnikom da svaka odluka koja se dostavlja mora doći prvo u nacrtu, pa tek onda raspravljamo o prijedlogu. Zašto se preskaže procedura poslovnika? Ja ne želim da me neko sutra optuži da sam ja dobio nekakav novac od bilo koga kao vijećnik ili bilo koga od vas. Da ste kupljeni, priča se o nekakvim milionima, ulaganjima i svemu, što automatski može značiti da sutra svako ima pravo da progovori, da smo kupljeni od strane privatnog lica, da protivno poslovniku gradskog vijeća glasamo u interesu, ostvarivanju interesa jednog privatnog lica. Ja taj teret neću. Nemate cijene, ne vjerujem da... Ne želim i vama da stavljam takav teret. Zato sam predložio bar nacrt, bar da poštujemo proceduru. Da sutra kada bude eventualno neko pokretao odgovornost vijećnika, a može se pokrenuti jer vijećnik nema imunitet, dakle, za odluke koje donosimo nemamo imunitet, odgovaramo potpuno za svaku odluku. Šta god da se donese, a pokaže se sutra da je protupravno, da smo nekom ostvarili i omogućili protupravnu dobit, bez obzira da li to bio direktor koji ima platu 1700 maraka, istekao mandat, nismo krivično odgovorni. Ja ne želim prvo da učestvujem u tome, niti želim da neko od vas ima teret da se ustručava, da podnese krivičnu prijavu zato što smo kolege vijećnici, a glasali za nešto što je protupravno. Nema više toga. U ovom gradskom vijeću više toga neće biti. Svaka sljedeća odluka gdje ćemo imati mogućnost da dobijemo bar osnovu, a osnova onoj sumnji da ne govorim, dakle, osnov sumnje da postoji mogućnost da smo mi ili da možemo odgovarati ako damo saglasnost za nekakvu odluku gdje postoji mogućnost manipulacije, ja to više vama neću dozvoliti, a da vas ne upozorim. I do sad smo vodili računa, ali sad sam dobio informaciju da se pokušavaju određeni ljudi zaštititi na način da se skupljaju vijećnici. Da se nekima koji su dobili mjesta u javnim preduzećima, javnim ustanovama, govorili ste malo čas ono, ljubavnici, ljubavnice, da ne bi ja pogriješio supruge, supruze, ne znam, ja da ne bi napravio kakvu grešku, gdje su uhljebljeni, da su sad ucijenjeni ako ne glasaju kako hoće, ko hoće kako hoće, da bi mogli imati problema. I zato danas imamo nekakve, evo ste, okolnosti na ovom vijeću drugačije nego što je to bilo na dosadnim sjednicama vijeća. Bukvalno imamo dugme, ono crveno otvoreno i prst na dugmetu. Politički nuklearni udar. Budite uvjereni da će biti uzvraćan s druge strane dugmeta. Bez obzira koliko misli da možete raditi šta hoćete, nećete. Ukoliko je protuzakonito, naravno. Ja sam protiv da imamo dvije stanice. Dakle, analogno Sarajevu, izvolite Burumu, sve grada napravite stanicu. Međuopštinsku. Gore, dole, malo više, tamo vam, dogovorit ćemo se. Naćemo lokaciju, ne mora tu gradsko i prigradsko saobraćajno preduzeće raditi tender, pa ko hoće na kloži, ima ljudi, imaju milijuna maraka, ne znam šta će s njima, da im je da malo umržavaju, nek napravi međuopštinsku stanicu i nek dolaze građani u grad, kao u Sarajevu.
Dakle, pošto je gradonačelnik pomenuo Sarajevo u ovom kontekstu, evo, hajmo i mi biti kao Sarajevo, sred grada. Ne mora matematički, ono, milimetarski, precizno, ali stanica mora biti jedna. Ili kako neko kaže, mora biti onoliko koliko ruku ima, i to je okej. Okay. Ali kad govorimo o pravu građana, definitivno diskriminacija, ako mi stavimo građane, pošto u nas grad takav, južna, sjeverna saobraćajnica, takva je, takav grad, pa i Sarajevo je sličan grad također, dužinski, nije raširen, nego je jednostavno takav, uzduži, poprijeko nema, poprijeko nešto malo samo. Ako mi to uradimo, to je zlo. To je direktno diskriminacija svih koji dolaze u grad Tuzlu. Bit ćemo omrznuti od svih. Nema to isto kao nešto to kaže neko u Srebreniku ili tamo vam. Većinom je to u Srebreniku je stanca u sred grada. Evo da, uzmemo jedan primjer. U Lukavcu je stanca u sred grada. U Kalesi je stanca u sred grada. Živince, gdje god ćete. A šta mi to hoćemo? U Siporeksu da stavimo ljude, da napravimo rampu, da ulaze u Tuzlu pod pregledima, kakvi su? Jesu građani Tuzle ili su neke druge opštine? Ili gore u Siminhanu? Nehumano, neljudski, brutalno, nedemokratski. Ja neću učestvati u tome. Borit ću se da ne prođe to. Ne smijemo glasati o tome. Jedna stanica međuopštinska je u redu. Gdje će biti? Hoće li biti na istoku negdje, malo, negdje na zapadu, u sredini? Nije ni toliko bitno. Nije ni toliko bitno. Ali ne Siporeks Siminha. Ko to i kako misli? Evo, danas je magla. Doće 10.000 ljudi u Siporeks. Kako te ljude otpremiti u grad? Nikad ja još uvijek kao vijećnik, iako smo to tražili i zahtijevali od sadašnjeg gradskog prigradskog saobraćaja, nisam dobio kao odgovor. Razgovarali smo zajedno. Moja inicijativa između ostalih je bila, evo, 27.6. nakon što sam razgovarao sa Hodom Đulovićem, Sadom Trgovčevićem, evo, vijeću dostavljeno, da je da pokušamo naći rješenje. Oni su kao obećali da će naći mogućnost da vidimo kako će to izgledati u špicama. Postavio sam pitanje, evo recite kako će to u špicama proći. Kad dođe toliko ljudi, kako ćete ih prevesti? Bilo je obećano da će svaki 5 minuta vrtiti se autobus kroz grad. Šta je jedan autobus će pokupiti 10.000 ljudi? 2.000 ljudi, 3.000 ljudi. Molim? Koje godine je ovo što pitaš? Nisam se razumio. Ne mogu da se sjetim koje godine smo donosili tu odluku, pa nije to što. Pa više puta je ta odluka bilo prolazila, čak od više puta. Ja se sjećam da je i 98. 9. ta odluka bila i odbijena. Jeste? Sigurno, 98. ili 99. I tad je bilo i tada je odbijeno. A i tad je bilo. Tad sam isto bio vijećnik kada je odbijena ova odluka. Dakle, od dvije stanice. I sad, evo, razgovarali smo, nemoguće. Ja nisam dobio. Neka nam dostave da vidimo je li to moguće. A onda je rečeno, neće biti, kaže, cijena povećana. Kao on će to sve pokupiti ljude, on će odmah u drugi autobus i cijena neće biti povećana. Pa kasnije, nije to, kaže, to. Nego cijena kao neće biti za one građane Tuzle povećana, za one ostali hoće. Šta to sad legitimacija kad ulaziš u grad Tuzlu? Ja sam iz Tuzle, ovaj nije iz Tuzle. Pa dajte, pa to nema smisla. Strašno. Ovo je politički horor što mi imamo sad. Ja razumijem gradski prigradski saobraćaj, želi ljudi da naprave sebi sigurnost, preduzeće koje se bavi prevozom putnika. Imamo i mi neku vrstu obaveze prema njima da im pokušavamo obezbijeti sigurniji način poslovanja. Stoji, jest, definitivno. A ne ovako. Nemoguće. I oni znaju da je nemoguće. Nema, da ima, dobili bi. Dobili bi, nema, nijedan dokument. Recite, ja možda iščitao sam sve. Ovoliki materijal. Napravio sam brojne sjednice Komisije za ljudska prava gdje smo detaljno analizirali. Brojne zaključke usvojili. Sve te zaključke usvojilo gradsko vijeće. Na osnovu tih zaključaka smo rješavali problem u ljeto kad je bilo ovo povećanje.
sagledavali, potrošili sati i dane, nema ovog rješenja. Jedna stanica može biti rješenje. I ja bih, pošto su kolege rekli da neće glasati ni za odluku u nacrtu, ja ne mogu glasati za ovakvu odluku, također, odnosno BOS. Razgovarao sam sa gradonačelnikom, nisu mi između, dakle, ovih svih termina održavanja kolegije i svega sjedili. Razgovaralo se i jučer i u ovome. I predložio sam gradonačelniku. Razgovaralo se i sa Kemom. I on je, dakle, bio u kontaktu. Zajedno smo putem telefona pokušavali naći izlaz. Prvo mora se skinuti iz nacrta dvije stanice. Ne treba stavljati ništa. Evo, ne bude ni jedna, ni dvije. Ništa. Treba, dakle, napraviti nešto, neku odluku, uraditi, pripremiti, ne definisati ni jedno, ni dvije. I ja sam siguran da i opozicija želi da da svoju podršku za utvrđivanje načina organizovanja javnog prijevoza na području grada Tuzle. Ali za to zaista bude funkcionalno, jasno, evidentno, moguće, izvodljivo. A ne ovako, da sad budemo suprotstavljeni. Zašto ja moram sa kolegom ili koleginicom iz SDP-a biti sad suprotstavljen na ovoj tački? Ili sa kolegom iz SDA? Ne treba nam to. Trebamo, ovdje stoji jedna zapad Bukinje, druga istok Simihan. Ne, ne može se nacrt usvojiti s ovim. Jer smo onda praktično mi usvojili nešto gdje će nas svako napasti. I evo dobili ste sad. Danas vam je došlo u okviru materijala na sjednicu vijeća iz više opština kantona, Tuzlanskog kantona, apel gradonačelnika i gradskih vijeća da ne uradimo ovo što se danas planiralo uraditi. Ljudi mole, nemojte to napraviti, nemojte da mi moram da uzvratiti na drugi način, da mi zatvaramo, pravimo blokade. Pored ovoliko blokada koje nam prave u Bosni i Hercegovini, grad Tuzla koji je multikulturalan i vidi se time, ne smije dozvoliti tu vrstu blokade. Mi ne smijemo se biti inicijator daljih nemira. Da zamole da malo vrijeme već prolazi, pa evo da imate prilike još i kao vijećnik. Ja. Mislim, ovo ide u nasu, ma nema, onda ja ne mogu dati podršku nacrtu u ovakvoj situaciji. Imam odluku, dakle, mi smo ovo za definitivno treba odbiti. Ovdje su tri odluke, onda ste trebali podijeliti po svakoj tački, ako se mi gledamo sad u okviru nekakvog vremena. Pa, dogovorili smo se, ako raspravljamo u okviru jedne tačke nekoliko odluka, onda više to nije ono vrijeme kao po jednoj tački. Ako mislimo to mijenjati... Poslanička intervencija. Predlažem da razdvojimo tačke, da raspravimo pa svaku tačku posebno. Dakle, pa dajte, onda ćemo tako. Pa ako ćemo tako, onda ja ne želim da raspravići o jednoj, nemam pravo da govorim o drugoj. Onda ćemo ostati u buduće svaku tačku, da nema više ABC. Biće svaka tačka posebno. I tako će biti u buduće, svaka tačka posebno. Insistirat ćemo svi da svaka tačka ide posebno. Da ne budemo više u ovoj poziciji, znaš šta, da nemoj više. Ja sam uvijek bio za. Kad kritikuju, kogod hoće, neka kritikuje koliko hoće. Pustite samo da mi možemo izaći replicirati. I njima da repliciraju. I treba svakom omogućiti. Ja razumijem da je jedna tačka, ovdje imamo više odluka, koje nisu srodne sve jedna sa drugom. Jedna odluka, hoćemo mi povećati cijene gradskog saobraćaja. Imamo odluku pred sobom. Ja sam protiv da povećamo. Zato što nisu čak znali napisati, evo, informaciji koje smo dobili, kažu da je odluka iz 24.4.2008. zadnja bila odluka o povećanju cijena. Nije tačno. Evo koliko su službe bile aktivne. Zato što je 29.5.2008. godine broj 01.19.41.67.2008. donesena odluka o davanju saglasnosti na odluku o korekciji cijena za prijevoz putnika. Obrađivač nije dostavio validne odluke. Evo danas imate i tu situaciju. Nema validnih odluka. Danas ste trebali da glasate za nešto što nije validno. Evo je iz 2009.5. Ova je bila 24.4.2008. Izmijenjena kasnije odluka na sljedećem vijeću, nova napravljena. Previše nesnalaženja. Činjenično stanje da se zna. 2008. dakle 29.5. vijeće je donijelo odluku i ta odluka je bila zadnja koja je definisala visinu cijena. Gradsko i prigradsko saobraćajno preduzeće je nekoliko puta povećavalo cijene usluga. I došli su u poziciju nakon zadnjeg povećanja da nakon inspekcijskog pregleda oni nemaju validnu odluku. Mislim da nisu ni oni znali da je to tako. Mislim da je ona avantura sa povećanjem cijena bila ishitrena. Vjerujem da nisu znali, ne vjerujem da bi to uradili.
na način kako su radili, nego vjerojatno, pošto je to bilo 2008. zanemarila se ta okolnost, zanemarile se odluke, dakle, koje su bitne da se poštuju kroz brojne propise koji uređuju ovu oblast, uzevši, dakle, od zakona o principima lokalne samouprave, odluke o komunalnim djelatnostima grada Tuzla, zakon o cestovnom prijevozu na području Tuzlanskog kantona, pa i zakon o komunalnim djelatnostima. Dakle, brojni su zakoni koji regulišu oblast. Ovim zakonima jasno piše da se cijena može mijenjati samo nakon davanja saglasnosti gradskog vijeća. Gradsko vijeće može, dakle, tražiti da cijena bude manja, ali mora subvencionirati. Ali nije spriječeno gradsko vijeće da odbije prijedlog bez ikakvih subvencioniranja ili slično. Jednostavno odbijamo. Mi ovdje imamo, dakle, analizu nadležne komunalne službe koja je provela shodno zakonima proceduri i utvrdili smo da okolnosti su sad takve da je došlo i do znatnog smanjenja cijena goriva, da je vjerovatno i rezultat smanjenja putnika ljetni period, pa i jedna vrsta demonstrativnog protesta građana nakon povećanja cijena koji nisu htjeli koristiti usluge gradskog prijevoznog saobraćaja, nego su koristili usluge drugih prevoznika i da će se stabilizacijom u stvari ovog preduzeća, vjerovatno i korektnim cijenama, vjerovatno vratiti dio putnika nakon što je gradsko vijeće na nekav način da saglasnost u svemu tome. Dakle, ne možemo prihvatiti, evidentno je informacija pored ove greške, da je argumentaciju koja pokazuje da nema opravdanja za povećanje cijena. Ovdje se naglašava da cijene ostanu na nivou prije zadnjeg povećanja. Ja bih ipak da mi dobijemo te cijene. Koje su to prije zadnjeg povećanja? Iz razloga što je i prije nekoliko mjeseci, prije ovog termina koji je određen u 6. mjesecu, došlo do određenih povećanja cijena, kako se ne bi desilo da su građani oštećeni time što, evo, 30.6. je ta nekakav rok ostavljen, 2015. time što je došlo do drugih pomjeranja cijena koje su onda 30.6. zakovane na povećane, ne možemo znati ni to, pa predlažem generalno prije glasanja da imamo pauzu, dakle, kolegi, ne većina, nego kolegi, da napravimo konsultaciju u vezi i sa predstavnikom službe za komunalne poslove, pa ako je potrebno, što da ne, predstavnicima gradskog i prigradskog saobraćaja, da pokušamo vidjeti i sa njima, dakle, na tom kolegiju, kraćem, koliko je moguće danas odlučivati i šta je ono što možemo danas donijeti da ne pravimo, ne dižemo tenzije, jer sam siguran da ni gradskom i prigradskom saobraćaju, kao ni jednom drugom pravnom licu, ne odgovara negativan publicitet. Ne odgovara im da ljudi sad iz revolta koriste prevoz taksi, pa makar i više koštaju ili slično, i njima treba da se pošalje poruke iz ovog gradskog vijeća da je napravljen kompromis u svim segmentima, da niko od građana neće biti oštećen, da i mi sutra kada budemo mogli i trebali odlučivati o unapređenju rada ovog privatnog preduzeća, ne bude zabune, nije dakle javno, mada obavlja javnu djelatnost, da možemo kao vijećnici dati svoju saglasnost bez razmišljanja da li će nas neko pljunuti na cesti zato što smo glasali za ostvarenje interesa privatnog lica na štetu građana koji koriste i treba da koriste javni prijevoz putnika ili građana iz drugih općina. Nemojte zaboraviti, grad je Tuzla grad, univerzitetski, klinički, privredni i u svakom drugom smislu centar. To ima i mane i prednosti. Ljudi trebaju da dolaze u taj grad, ne trebamo ga zatvoriti, niti ga smijemo zatvoriti bilo kome. Na kraju, hvalimo se turizmom, a hoćemo da zatvorimo grad, to nipošto. To je jedno protiv drugog, pa izgubit ćemo sve one privilegije i nagrade koje smo dobili iz tog razloga. Dakle, puno je aktivnosti koje bih ja sada rekao, ali mislim da ove okolnosti, predsjedavajući, jedne kraće pauze, jednog dobijanja na vremenu, da vidimo šta je to danas što zaista treba da donesemo, sigurno trebamo odbiti cijene, prijedlog za cijene, jer građani bi bili uznemireni ako bi se to ostavilo za narednu sjednicu. To treba biti, dakle, odluka. A gradskom i prigradskom saobraćaju treba potvrda makar tih cijena koje su bile prije tog povećanja uz, naravno, objektivan prikaz kolike su cijene bile, jer nemaju zakonitu odluku po kojoj mogu da rade. Zato što je zadnja bila 2008. a cijene su ipak promijene. Mislim da bi to riješilo na zadovoljstvo svih nas prijedlog. Okay, gospodine, ali teška tačka, rekao sam, jeste teška. Odgovora nema realnih o mogućnosti
prevoza ljudi koji dođu u špicama ili odvoza ljudi koji dođu u špicama, uzmite obzir, niske temperature, zima, kiša, visoke, ljeto. Ljudi bi stojali na jednom mjestu, kad bi bile dvije. I jedno sad pitanje, šta je? Gdje je ta jedna? Ta popularna kajmak nije odgovarala gradskom i prigradskom saobraćaju iz razloga što su onda dolazili iz svih drugih opština direktno u centar grada. I zato je i napravljeno bilo ovo ovako uslovno da ne mogu prevoznici kupiti iz drugih, dakle, koji su registrovani na drugim opštinama, putnike po gradu Tuzla, nego mogu dovesti putnike u grad Tuzla, ispustiti na stancama, ali ne uzimati putnike praktično gradskog i prigradskog saobraćaja. A onda se desilo da su ovi kad stanu uz put i kupili građane Tuzle, jer je bila cijena jeftinija, jer oni već dolaze pod cijenom koja im je odgovarala putnika koji su prevezli i onda im je nebitno, može biti pola marke. Ali oni neće voziti u neke mjesne zajednice koje su nerentabilne. Nije jednostavno, nimalo ova materija. Dakle, mi imamo s jedne strane obavezu zaštititi preduzeće koje se bavi javnom djelatnošću. Paradoks je što, evo sad se pojavilo u nekoliko opština, tek da javni prevoz putnika vrši privatnik, a to je inače treba da bude javni prevoz. Dakle, to mora biti u nadležnosti opštine ili grada. Da bi se izbjegle ovakve okolnosti, da bi grad napravio odluku, subvencionirao bi, napravio bi neke određene linije koje nisu rentabilne, ali na uštrb ovih drugih gdje jeste rentabilno, ovamo će se prevoziti. I ovdje mora imati gradsko saobraćajno preduzeće koje će svjesno gubitka na određenoj liniji, bez skraćivanja linije, raditi da bi steklo pravo da tamo gdje ima mogućnost da ostvari bolju zaradu, kompenzira ovamo gubitak. Ali ne možemo riješiti na način da to nešto na zoru radimo. Odjednom, sad, imamo i dogovor je bio da krene se u proceduru. I vijeće je u proceduri, mi smo danas u proceduri. I nije nužda da budu odluke koje će rezultirati svim i svačim. I dobro je, tačno, sutra ćemo imati rampe i mi i svi ostali. Dajte još da se podijelimo, da definitivno do kraja i ulazimo u katastrofu. Pa i sam status ovog preduzeća će biti vrlo ružan, gdje će i ovi drugi postaviti rampe. Šta onda? Dobro, računa se kao više ljudi dolazi u grad. Ali upravo mi moramo biti savjesni zbog toga što smo svjesni statusa glavnog grada kantona. Ali to je sad rasprava koja očito pravi je mensur nije mogla biti rasprava u okviru redovne sjednice ovog vijeća. I ovo je isitreno stavljeno na vijeće, toliko je nešto isitreno bilo da je zaista apsurdno bilo te mora ići. Ne mora. Ni ovi su iz gradskog i prigradskog saobraćajnog svjesni, nije ovo jednostavno. Treba je prvo da znaju da, ako hoće znati, nismo im neprijatelji. Naprotiv, želimo da budemo prijatelji, a ne da dobijemo masu neprijatelja oko toga. Ajmo ovako zakonski. Govorimo sad što ćemo glasati. Ne možemo mi glasati ovako, kako smo se rekli, u A, B, C i D. Jeste, jeste, ali govorimo zakonski. Možemo glasati samo za A i D. C zavisi sad. Možemo i za to glasati, ali pitanje, ako odredimo nacrt u dvije stanice, onda smo dobro pričali. I nije trebalo biti u nacrtu dvije stanice. Trebalo bude odluka o načinu organizovanja, pa rasprava, pa slično, pa ćemo vidjeti. Zašto ne može ni B da danas se odlučuje? A to je, daje se saglasnost u prvom, zato što nije odvojena odluka. Napravljeno je potpuno pogrešno. Jedna odluka o davanju saglasnosti na DD gradski prigradski saobraćaj na cijene usluge javnog prevoza putnika. I mi u prvom članu daje se saglasnost za primjenu cijena pojedinačnih karata za prevoz putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju te cijena mjesečnih karata u gradskom i prigradskom saobraćaju. Ako ostane ovo iz bilo kojih razloga, ja ulažem amandman na prigradski i prigradskom. Dakle, da bude samo u gradskom saobraćaju.
ne treba više prigradski saobraćaj, ako ostane. A drugi stav, odbija se zahtjev za davanje saglasnosti na odluku direktora društva o korekciji cijena. Ovo nije moglo biti u jednoj odluci. Ovo je pogrešno, protuzakonito, iz razloga, malo ih pokucajte. Malo, molim vas. Iz razloga što je zakonom o komunalnim djelatnostima, a i odlukom o komunalnim djelatnostima, dakle, grada Tuzle, zakonom u članu 21, utvrđivanje visine cijene komunalne usluge, propisano pod stavom 1, 2, 3, 4, 5 i 6, svašta nešto. Dakle, pod 1, visinu cijene i način plaćanja komunalne usluge određuje davalac komunalne usluge uz prethodnu saglasnost vijeća na osnovu sljedećih elemenata. Mi smo samo došli uz prethodnu saglasnost vijeća i odluku imamo samo ovoliku. Ovo je odluka da se da saglasnost na cijene. Stav 1, daje se saglasnost i to je sve. Pogledajte, mi smo samo došli do ovog zakona uz prethodnu saglasnost općinskog vijeća. A dalje, na osnovu sljedećih elemenata, pod A, vrsta, obim, kvalitet komunalnih usluga utvrđenim standardima normativima u skladu sa propisom opštine. Gdje je to? Ima li to? Je li to dostavljeno bilo kojem klubu? Nije, ja nema. Ima li kod vas vijećnika? Niko nema. Ima li kod vas vijećnika? Pod B, zakonski propis, vrijednost sredstava angažovanja u pružanju usluga. Ima li ko? Ja nema. Nema niko. Pod C, obim i kvalitet uloženog rada u obavljanju komunalnih usluga. Ima li ko? Ja nema. Nema niko. Pod D, visina materijalnih troškova u obavljanju komunalnih usluga standardima, normativima, utroška energije, materijalnih drugih troškova ili planskim kalkulacijama. Ja nema niko drugi. E, iznos za finansiranje prema programu, nije bitno. Drugi elementi u zavisnosti od uslova na tržištu. Pa onda, stav 2. Zahtjev za saglasnost općinskog vijeća na cijenu komunalne usluge obavezno sadrži vrstu komunalne usluge, način obračunavanja plaćanja usluge, strukturu postojeće cijene komunalne usluge, predloženu novu cijenu usluge i njenu strukturu, postotak promjene cijene u odnosu na postojeću cijenu, razlog za promjenu cijene sa detaljnim obrazloženjem kalkulacijom, datum primjene nove cijene. Nigdje nema toga. Kaže samo daje se saglasnost DD gradski saobraćaj za primjenu cijena pojedinačnih karata za prijevoz putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju, nema više prigradskog. I smatramo, nema, te cijena mjesečnih karata u gradskom i prigradskom saobraćaju koje su bile u primjeni do 36.2015. To je sve. Ovo je protuzakonito. Direktno kršenje zakona. Glasanje za ovakvu odluku je direktno protuzakonito glasanje. A isto je tako i odlukom o komunalnim djelatnostima 6. novembra 2007. godine broj 9 službeni glasnik grada Tuzle. Propisano član 17. Visinu cijene, način plaćanja usluge za sve komunalne djelatnosti određuje davalac usluge, isto ovako, vrstu, obim, kvalitet komunalne usluge utvrđenim standardima normativima, vrijednost sredstava, obim, kvalitet usluga, visina materijalnih troškova i tako dalje. Dakle, protivno je odluci u slučaju grada Tuzle i protivno je zakonu kantona Tuzla. Ne možemo glasati za ovo. Htjeli, ne htjeli. I kad bi htjeli, protuzakonito je glasanje. Dakle, ne možemo raspravljati hoćemo li mi glasati o nečemu što je protuzakonito. Neće. Da ne znam kako dobro. I ovo mora ići. Odnosno, odgodi se. A ne može se ni odgoditi. Ovo se mora skinuti sa dnevnog reda i obavezati da se donese odluka u skladu kako je to propisano kantonalnim zakonom. A onda možemo dati saglasnost pa i na te postojeće cijene od 36. Gdje su te cijene? Kolike su te cijene? Oni sutra mogu reći, kad mi damo ovu saglasnost, izvati neku drugu hrpu cijena, reći, evo, to su te cijene, što hoćete, vi ste ih izglasali. Smijat će nam se istražitelji, tužitelji i ostali, kad nas budu procesuirali zbog krivičnog djela protuzakonitog glasanja i ostvarivanja protupravne dobiti nekom licu, pravno. Smijat će nam se tužitelji kad dođete, reći, jeste blici, ko vas navrati, gradonačelnik ili neko treći? Ja neću. I rekao sam šta je, dakle, morate biti svjesni i ovoga. Ne može se glasati po ovakvim dostavljenim aktima. I ovakvi dostavni akti mogu se smatrati mogućom namjerom izvršenja krivičnog djela. Gradonačelnik je rekao da su za nas glasali građani Tuzle. Pa jedan vijećnik oduševljeno, ja to. Pa znamo mi to.
I htio sam nešto reći, pa meni su rekao nemoj. I neću. Neću. Meni su kaže nemoj i neću. A onda je kasnije kroz razgovor naš gradonačelnik povukao se, rekavši, ali ne smiju ljudi iz drugih opština čekati. Pa onda još jednom potvrdio, ali to ne smijemo raditi na štetu građana drugih opština. E pa, ja bih volio kad bi gradonačelnik rekao prijedlog. Ovo sve što je rekao na početku, prvo kako je krenuo, ja sam mislio ode u nešto što je strašno. Pa je, govoreći sam, shvatio da ne može tako. I ispravio se. I to je dobro. Dakle, odluka koju danas ili nekad trebamo donijeti ne smije biti takva da nas mrze svi ostali. E to je dobro. A drago mi je da načelnik nije nastavio putem kojim je pošao kad je počeo govoriti na početku to što je rekao. Ali isticanje kao da mi hoćemo ono što imaju drugi pravo. Ja možda griješim, možda ne znam. Evo, neko mi ispravi neko, pa i od gradskog, prigradskog saobraćaja. Je li ovaj gradski, prigradski saobraćaj vozi putnike iz Tuzle za Banovića, Živinice, Lukavaca, Kalesiju? Je li vozi? Vozi. Vozi, evo, šute. Vozi. Čak i ne znamo, evo ni to, a ja znam, vozi. Uvijek je bilo. Voze i oni. Čemu je to nešto drugačije? Ovo preduzeće, privatno, uzme putnika od veze ga u Srebrnik, u Živince, u Lukavac, u Banoviće, u Kalesiju. Ide autobuskim stanicama tih opština. Koristi kao što ostali koriste naše. Što je to nešto nerealno? Idu ljudi, evo, ako hoćemo, možemo li jednu komisiju sutra da, evo, obezbijedimo se svi, hajde odmah sutra zadužimo Kemu, nekoga sjedite ove autobuske, autobuse, da vidimo, je li on staje, ali ne glumi pred vama. Staje, ja znam da staju. Uvijek se stalo. Ništa se nije promijenilo. Isto radimo mi sa našim preduzećem privatnim, našim pod navodne znake, kao što rade i ostale. Ja bih samo volio da načelnik da rješenje gradonačelnika. Glasali su za nas Tuzlaci. Taj Tuzlak putuje i u Lukavac, i Živince, i Kalesiju, i neko tamo radi. Možda u manjem dijelu, jeste. Ali li imamo mi pravo reći, mi radimo za jedan dio građana, a ostale baš nas briga. Šutnemo ih. Imamo li pravo? Ko ima pravo vršiti selekciju u smislu dovde smo za Tuzlake, a ovom dijelu ovi su nam šteta, teret. Nemamo pravo. Ja nikad ne mogu odrediti se na tome kad neko dođe, si ti glasao za mene ili nisi. To, izbori bili, nakon izbora, svi su oni naši. I sve predstavljam. I ovaj problem je Mensur opet u pravu. Ovo je moralo biti tematsko raspravljanje, cjelodnevno raspravljanje, ali uz ispunjenje zakonskih uslova. Ono što sam rekao, imamo li mi da zakonsku mogućnost dati odluku o cijenama, a pročitao sam zakonske odredbe gdje se mora, šta se mora ispuniti, da bi se mogla dati saglasnost. Prema tome, sviđa mi se, dakle, gradonačelnik kako je rekao, ali hajde da teret dijelimo zajedno. Hajmo za govornicu pa da kažemo, evo ovako ćemo, vas Tuzlaka koliko ima, ako idete tamo, vi mene interesujete. Ovi neki u većini, pošto su veći birački dio, znači, ovaj, ono, kolateralna šteta, ja ne mogu kolateralnu štetu nikome napraviti. Svako je bitno. Svako je to bitno koga mi odstranimo, kažemo, ti što ideš sad Lukavac, što radiš, šta nisi mogao naći posao u Tuzli, što me brigaš za tebe, šta će biti? Ti prosjedaj.
Nije jednostavno. I ne razumijem i ne... zašto predstavništvo gradskog i prigradskog saobraćaja DD Tuzla vrši ovakav pritisak. Da to mora biti nešto sad. Jer hoće se vrši pritisak. Jel to se nama prijeti da će se opet cijene povećati ili nešto slično? Zašto nema malo razuma da želimo donijeti odluku? Ušli smo u proceduru. Napravit ćemo je. Pa i ova okolnost da ostavimo za narednu sjednicu raspravu po svemu ove. Pa čak i određenju tog nekog novog tendera, eventualno, ko će biti drugi. Znamo mi šta je oprilike ovo preduzeće i moramo zaštiti. Treba nam preduzeće koje će raditi rentabilne, nerentabilne linije. Ali pod uslovima kako reće načelnik. Ali da niko ne čeka. Da ne bude hiljade ljudi stoji na suncu po zimi, smrzava se, cvokače ili slično. Ili da bude na štetu bilo koga. E to, a kako to napraviti? Ovo danas što imamo ne rješava taj problem, pa ni pauza koju ćemo napraviti neće riješiti ovaj problem, samo ćemo doći u situaciju ako mi presjećemo. Napravit ćemo ono što mnogi žele u Bosni i Hercegovini, razdor između opština, razdor između gradova, mržnju između jednih i drugih. To ako mi uradimo kao Tuzla, pitanje koliko će biti Bosna i Hercegovina, bez obzira što su samo Tuzlaci glasali za nas.